Portparol kineske ambasade u SAD Liu Pengju izjavio je da nikada nije čuo za to da je Moskva tražila vojnu pomoć od Pekinga nakon što je započela vojnu operaciju u Ukrajini. On je naglasio da je prioritet Kine da spreči da napeta situacija u Ukrajini izmakne kontroli, preneo je Reuters. Na pitanje da prokomentariše pisanje američkih medija da je Rusija tražila vojnu pomoć od Kine, portparol kineske ambasade rekao je: "Nikada nisam čuo za to." Trenutna situacija u Ukrajini je zaista zabrinjavajuća. Sada je prioritet sprečavati da napeta situacija eskalira ili izmakne kontroli, rekao je portparol ambasade. Američki mediji Financial Times i Washington Post objavili su prethodno, pozivajući se na neimenovane američke zvaničnike, da je Rusija od Kine zatražila vojnu opremu nakon što je 24. februara započela invaziju na Ukrajinu. Washington Post navodi da neimenovani američki zvaničnici nisu precizirali koju je vrstu oružja tražila Rusija, niti kako je Kina odgovorila na to, prenosi Reuters. Savet za nacionalnu bezbednost Bele kuće odbio je da prokomentariše te navode.